Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallam. قال عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Blagodarno samo pripada jedinstveno samo na gospodaru od Allah Đelešanu. Svedočam deka Allah subhanahu wa ta'ala je jedin i jedinstven. Svedočam deka Allah subhanahu wa ta'ala je jedinstveni od gospodar kogo treba da go verujeme i obožavame vo naši dunjalučki život. Svedočam deka Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je poslani od Allahov pratenik i pečato na site Allahovi pratenici. Selam i salavat ispraćam na Allahovi pratenik alaihi salam, na njegovata čestna i čista familija, njegovite vredni drugari i na site muslimani koji go sledali, go sledat i će go sledan njegovi otpad sve do sunnijud den. Počituvani vernici, den po den već se dobližava i to i golem den za nas, Ramazanski Bajram, koji alhamdulillah nije vo ovije mubarek denovi, Ramazanski denovi, se trudevme da gi pominuvame vo ibadet i pokornost na jedinstveni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Zato čuvam golema odgovornost da spodelam nešto so vas, koji vojedno će se podsjetam sami od sebe si, a potom će me podsjetam i vas, a ta rabota i ta odgovornost što je čuvam da spodeleme i da naučeme i nešto da se podsjeteme kako nije kako muslimani i vernici treba da se zboguvame so ovaj mubarek mesec Ramazan i kako jedan vernik treba da se zboguva so ovije mubarek denovi i mubarek noći i što to i treba ponataka da produži, kako treba da go produži njegovi dunjalučki život. Pravilno zboguvanje so ovaj mubarek mesec Ramazan je to što nije ako produžeme ponataka da bideme isti kako što sme bile vo mesec Ramazan, pokorni, poslušni na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, to će biti pravilno to zboguvanje so ovaj blagosloven mesec Ramazan. Bideki celta je nije da go verujame jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu do krajna naši od dunjalučki život. Zato Allah Đelešanu vika: wa'bud rabbeke hatta ya'tiyeke al-yakin. I ti obožavaj go tvoj od gospodar sve dodeka ne ti dojdi tebe smrta i meleko na smrta. Zato ako nije ponataka produžeme da praveme ibade na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, da posta našite organi on naše to telo, to će biti dokaz deka nije pravilno sme se zboguvale so ovaj mubarek mesec Ramazan. Bideki naši od dunjalučki život treba da predstavuva sekovaš predadenost na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu. Zato ovo 162. ajet vo sura Al-An'am gospodar Allah Đelešanu ni vika: Kul inne salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin. I reči o Allahu prateniku, i reči deka kul inne salati, mojot namaz, o nusuki o mahjaje o memati lillahi rabbil alamin. I site obvrski, i site ibadeti, i mojot život, i moja ta smrt mu pripada jedinstveno samo na gospodaru Allah subhanahu wa ta'ala. Zato, počituvani vernici, treba da znajeme deka pravilno će se zboguvame so ovaj mubarek blagosloven mesec Ramazan, ako nije ponataka go produžeme isti od život so ibadet prema jedinstveni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Za sekoj jedan ibadet što nije go završuvame, sekovaš praveme istighfar na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, barame oprost od Allah subhanahu wa ta'ala,
da ne nešto sme napravile pogrešno, da ne nešto sme propuštele vo toj ibadet. Zato istikvarot jedno nešto što nije isto tako pravilno i ispravno, ke se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, bireki istikvarot i baranje na oprost od jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu ima golemo mjesto vo din Islam, ima posebno mjesto vo din Islam, zato Allah Đelešanu go povrzal istikvarot so njegovio teuhid, so njegovata jedinstvenost, zato Allah Đelešanu ni kažu vo jedan kuranski ajet vo sura Muhammed 19. ajet fa'lem ennehu la ilaha illa Allah, i ti nauči, i ti doznaj, i spoznaj deka nema drugo božanstvo za obožavanje osven Allah Đelešanu, ostagfir li zembik, i pobaraj istikvar i oprost za tvojite greški, walil mu'minin wal mu'minat, i ti baraj oprost i za onije koji što se vernici i vernički, wallahu ja'lemu mutaqallabakum wa mathwakum, a Allah go znaje vaše to mjesto. Zato počituvani vernici, ke se zboguvame ispravno i pravilno so ovaj mubarek mjesec Ramazan, ako nije barame istikvar i barame oprost za našite propusti i našite greški što nije sme gi napravile u ovaj mjesec. Zato i Allah Đelešanu go povrzal istikvarot i poste završuvanje to na našio namaz. Nije što pravime poste selamot, izgovarame 3 pati estagfirullah, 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 Allahumma ente salam, wa minke salam, tebarek te jadel dželali wal ikram. Nije poste to i završetok i poste završuvanje to na toj ibadet, nije barame istikvar, barame oprost, da ne sme propuštele nekakvi propusti, da ne sme napravile ili nekakvi nagradi što trebeše da gi dobijeme, nije gi imame propušteno. Zato barame istikvar i oprost od jedinstveni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Poste završuvanje to na hadžot, nije isto taka barame istikvar od Allah Đelešanu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kažu thumma afidu min haythu afada nas, i potom vi trgnete od tamo kada što trgna lujeto. Kažu Allah Đelešanu wastagfirullah, i vi barajte oprost od Allah Đelešanu, inna Allahe gafurur rahim, a Allah je toj koji što oprostuva i to je onaj koji što je milostiv. Zato počituvani vernici, za kraj i pravilno ispravno da se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, nije sme dolžni da pravime istikvar i da barame oprost za našite greški što nije sme gi napravile v ovaj mubarek mjesec Ramazan. Potom pravilno ispravno da se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, treba da upravime mnogo dova na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, da Allah Đelešanu nigi primi našite ibadeti, naši od post, našite namazi, našite dovi, naši od istikvar, naša ta teuba što nije sme pravile v ovaj mubarek mjesec Ramazan. Potom nije so to nešto ke pokažeme deka pravilno sme se zboguvale so ovaj mubarek mjesec Ramazan, ako go moleme Allah Đelešanu za kubul, za da nigi prifati našite ibadeti i to što nije go pravime v ovaj mubarek mjesec Ramazan. Potom pravilno će se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, ako nije mnogo pravime zikr i go spomnuvame jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u sura Al-Baqara 185. od ajet ni vika na krajot وَلِ تُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Vika Allah Đelešanu za da vi go vozvišuvate Allah Đelešanu za to što to i vas ve upatel na ova savršena vera din Islam, na ovaj pat, ova vera, ova kompletna i savršena din Islam,
koja što na vistina je vera jedinstvena priznata kaj jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu i Allah Đelešanu vika وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ za da vi budete zahvalni. Nije iskažujeme zahvalnost i blagodarnost na Allah Đelešanu so naši jazik, koga go spomnuvame imeta od Allah Đelešanu. Ako praveme mnogu zikr, go spomnuvame jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, toga što je dokaz deka nije pravilno se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan. Potom, važno je isto tako nije da se potrudeme ovaj mubarek mjesec Ramazan, da se zboguvame i da go završeme so prisutno srce, so takvalog i bogobojazljivost prema jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu. Bideki, ako imame iskreno, ispravno srce, to je dokaz deka nije ke vidime najčestniji ljudje i najvredniji ljudje ke jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu. Ne je najvreden toj koji što je Arab, ne je najvreden toj koji što je Turčin, ne je najvreden toj koji što je Albanec, ne je najvreden toj koji što je Germanec ili Amerikanec. Najvredniji od kaj Allah Đelešanu je onaj koji što inna akramakum inda Allahi atqakum. Najčestniji te kaj Allah i najčestniji od kaj Allah i najvredniji od kaj Allah je toj koji što ima takvalog, toj koji što ima bogobojazljivost. Ne se gleda rabotata i ne rabotata i ne gleda Allah Đelešanu vo našata nacija, ne gleda Allah Đelešanu vo našata familija, ne gleda Allah Đelešanu vo našata rasa i vo našata boja na kožata. Gleda Allah Đelešanu što krijeme nije vo našite srca. Bideki, alhamdulillah, imame mnogo braća muslimani koji što se može biti crni, ali Allah Đelešanu gi počastel tije da bidat hafizina Allahovata knjiga Kur'an il Kerim, da je čuvat Allahovata knjiga Kur'an il Kerim, da je čuvat ova savršena vera din Islam. Morame da bideme ubedeni deka tije se najčestite ljudje, najčestniji ljudje se oni koji što imat bogobojazljivost. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Najčestniji od kaj Allah je toj koji što najmnogo se plaši. Zato pravilno i ispravno ke se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, ako go očisteme naše to srce od ljubomora, od haset, od zavis, od nečestni raboti, od neubavi misli. Važno je nije da se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan so čisti srca, toga što je dokaz deka nije imame takvalog, deka ovaj post i ovi ibadeti što gi pravime vo ovaj mubarek mjesec Ramazan ima nešto što vdahnale vo našite srca, a to je bogobojazljivosta, takvalokot. Zato Allah Đelešanu ni naredува nije da zgolememe so takvalog i da se snabdeme so takvalog. Bideki, to je najdobroto i najispravnoto snabduvanje. A Allah Đelešanu vika وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى. I vi je snabdete se, a najdobroto snabduvanje je vašata bogobojazljivost, vašio takvalog. Zato so to nešto će dokažeme deka nije ispravno sme se zboguvale so ovaj mubarek mjesec Ramazan. I potom ispravno će se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan ako nije sme sretni i veseli so tije dela što sme gi pravele, so to što sme napravele ibade na jedinstveni od gospodar Allah Đelešanu, a od druga strana sme nažaleni i nasekirani so to što nije sme napravele greški i propusti prema jedinstveni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Bideki, to je mnogo važno. Sekovaš da bideme sretni so ona što Allah Đelešanu nigo naredel. Sekovaš da bideme zadovoljni so to što Allah Đelešanu nas nigo naredel.
a ne da bideme od onih koji što sekovaš go grda to što Allah dželešanu go naredil, zašto Allah dželešanu naredil 15 sati nije da ne jademe i da ne pijeme. Zašto nije da se oddalečeme od nekoj dunjalučki uživanja, to se nekoj izgovori na nekoj slabi muslimani koji što subhanallah, koji što je to mnogo opasno i može da gi navedi i do nevestva prema jedinstvenijod gospodar Allah dželešanu. Doleka pravi od vernik kažu vas se mi'na wa ata'na, nije slušnavme i postanavme poslušni i sekoga sme sretni i zadovoljni so to što Allah dželešanu nas nigo naredil. I sekoga sme tažni ako nije napravime nekoj greški prema jedinstveniji od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Ki se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan, so davanje to na toj ibadet što nije go pravime na kraj od ovaj mubarek mjesec Ramazan, so davanje to na vitrot ili sadakatul fitr i so pravenje na mnogu tekbiri, pravenje na mnogu tekbiri dok predklanjanje to na Bajram namaz, taka nije ke se zboguvame so ovaj mubarek mjesec Ramazan. Go molam jedinstveni od gospodar Allah dželešanu da ni dade sila i kuvet i zdravlje, da isčekame ušte mnogo Ramazani, zdravi i živi i ušte poveseli i so poveke dobri dela i poveke ibadet prema jedinstveni od gospodar Allah dželešanu. Go molam Allah dželešanu da ni dade sila i kuvet ušte ovi denovi nije da gi završeme pokornost i poslušnost na Allah dželešanu. Go molam Allah dželešanu da go dočekame toj ramazanski Bajram, site zdravi i živi i ušte poveseli. Go molam Allah dželešanu da ni gi ukabule našite namazi, naši od post, našite dovi i site dobri dela što nije gi pravefme u ovaj mubarek mjesec Ramazan. Go molam Allah dželešanu da ve nagradi so neizmerna nagrada za vaši od sabur, za vaše to vnimanije. Amin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.